Islamsko društvo i države. Arabljani su živjeli na Arabijskom poluostrvu, organizovani u plemena čije se starješine nazivaju šejci ili emiri. Oni su do 7. vijeka bili mnogobošci, bavili su se stočarstvom i trgovinom. U pretežno pustinskoj klimi arabljanska plemena su često međusobno ratovala oko izvora vode, pašnjaka i rijetkih oaza. U 7. vijeku nastala je nova jednobožačka religija, Islam. Njen osnivač je Muhamed. On se 622. godine pod pritiskom plemenske aristokratije preselio iz Meke u Medinu. Taj događaj se naziva Hidžra i označava početak islamske ere. Vjersko učenje muslimana izloženo je u svetoj knjizi, Kur'anu. Najznačajnije mjesto u islamskom svijetu je Kaba u Meki. Muhamedovi nasljednici nosili su titulu kalifa. Država kojom su vladali nazivala se kalifat. Nova vjera je ujedinila arabljanska plemena, koja su zatim povela sveti rat, džihad, protiv nemuslimana, odnosno nevjernika. Ovo je omogućilo brzo širenje arabljanske države, koja se na vrhuncu moći prostirala od rijeke Ind na istoku do Atlantskog okeana na zapadu. Širenje kalifata u Europu na zapadu su zaustavili Franci, a na istoku Europe je Vizantija. Kalifat se sredinom 8. vijeka raspao na više manjih država, od kojih su najznačajnije bile one sa centrima u Kordovi, Kairu i Bagdadu. Arabljani su doprinijeli razvoju nauke, medicine, astronomije, geografije i matematike, te umjetnosti i kulture. U Europu su donijeli pronalaske velikih istočnih civilizacija, Indije i Kine, i nove biljne vrste.